Misija u gerontološkom centru Slatex iz Slatine izgleda uspješno završena. Vlada Republike Srpske, koja je i većinski vlasnik, u petak je donijela odluku prema pisanju portala Kapital da ugasi gerontološki centar i naložila Ministarstvu zdravlja da pokrene postupak likvidacije u najkraćem roku kod Okružnog privrednog suda u Banja Luci. Sad sam ja saznao od vas da je pokrenut taj likvidacioni postupak. Niko ne govori radnicima šta će biti sa nama. Duguju nam oko 14 plata i svi su predali te tužbe. Neko je dobio već izvršenje te presude, što sve u našu korist, međutim ne možemo ništa naplatiti dok se ne riješi. Radnici Slateksa tvrde da novca za plate ima, i to u Fondu zdravstvenog osiguranja koje je ostalo dužno Slateksu, kako kažu, oko 300.000 maraka za usluge smještaja pacijenata. Uprko svemu, još čekaju novac, a uz to su optuženi i da su dežurni krivci. Zaposleni u centru nisu u mogućnosti da svojim radom, baveći se djelatnošću za koju je registrovana ustanova, obezbijede uslove za nesmetano funkcionisanje ove ustanove socijalne zaštite. U ovoj ustanovi trenutno nema korisnika, a već duži vremenski period ne postoje uslovi za obavljanje djelatnosti na racionalan i ekonomičan način. Iz Ministarstva zdravlja i socijalne zaštite Republike Srpske su poručili i da će sva potraživanja radnika biti riješena kroz likvidacioni postupak. Sindikalac iz Slateksa tvrdi da njima još niko to nije rekao. Direktor je rekao da on više ne može da izdrži, da on je već prije toga podnio ostavku. Nakon toga došli su iz Ministarstva zdravlja, rekli su nam da će direktor biti smijenjen, da mi idemo kući dok se ne riješi pitanje šta će se uraditi sa firmom. I od tada se direktor nije ni se kome javljao, ni ništa, mislim da je on otišao u Zagreb. Direktor Milan Perduv nije odgovarao na naše telefonske pozive, a svojevremeno je izjavio da se ne smatra odgovornim za stanje u Slateksu. Slika iz bivše kancelarije u Slateksu govori i zašto. Luksuzno opremljen gerontološki centar Slateks otvoren je 2011. godine, nakon čega je radio samo 4 godine. Za taj period je uspio i da se zaduži kod Investiciono-razvojne banke za 2 kredita, od 4,9 i 2 miliona maraka. Iz Ministarstva zdravlja Srpske su potvrdili prošle godine da se pregovara sa zavodom dr. Miroslav Zotović o kupoprodaji Slateksa, ali prema nezvaničnim informacijama BN televizije, Goran Talić ni pod razno neće da preuzme dugove IRB-u i radnicima. Kakav je poslodavac, Vlada Republike Srpske je najbolje pokazala na primjeru gerontološkog centra Slateks. Vrata su zaključana, ustanova ne radi još od ljeta 2015. godine. Sada već nezaposleni bivši radnici čekaju da vide šta će biti sa njihovim platama, a ustanova je također ostala dužna prema Investiciono-razvojnoj banci u iznosu od 7 miliona maraka. Za BN televiziju iz Slatine, Tijana Simović.